je načelno, rekli smo, za zatvorene prostore, mislim da je velika većina još uvijek, ne samo zemalja, već velika većina i ljudi koji se bave strukom, specijalisti, epidemiolozi, smatraju, i to je i pokazano i dokazano puno situacija, da u zatvorenim prostorima maske možda ne mogu u potpunosti zaustaviti širenje zaraze, ali mogu i smanjiti količinu, ali mogu i u određenoj mjeri ispriječiti širenje. Covid potvrde? Covid potvrde, vi znate da su one uvedene na razini Europske unije, prije svega radi olakšavanja putovanja. Kasnije su se one dosta ekstenzivno koristile za takozvanu nacionalnu uporabu. U ovom trenutku ne razmišljamo o njihovom ukidanju kad govorimo o nacionalnoj, inače ne bi donijeli ovakvu odluku. A što se tiče olakšavanja putovanja na razini Europske unije, mislim da to još nije bilo na dnevnom redu niti jedne europske institucije.